Miodrag Starčević, predsjednik opštine Ljig, danas je uručio nagrade porodiljama sa područja naše opštine. Opštinsko veće je odlukama omogućilo povlastice porodiljama u iznosu od 200 evra u dinarskoj protivrednosti. To pravo za januar mesec je steklo 5 porodilja, od kojih su 2 sa trećim detetom. Prema Starčevićevim rečima, podaci za januar sa područja Ljiške opštine, 30 je umrlih, a samo 5 rođenih. On je još dodao da je 70. godina opština brojala preko 20.000 stanovnika, a prema posljednjem popisu taj broj je ispod 15.000. Starčević još podsjeća da se za treće dete vrtić ne plaća i pozvao što više majki da se odluče za rađanje trećeg deteta kako bi se povećao natalitet u našoj opštini. Opet ako budete došli, ako budete rađali, vi ćete ponovo doći na... Možda će iduće godine biti više. Sada vam kažem nešto od šale, što ja nikad nisam lako u životu. I dobro je što je došlo kao vas troje, pošto imamo tri ista poklona, ona dva su da ti. Onda bi se možda neko ljutio, ja mislim da se...